Meni je kao nekome ko odrastao na Voždovcu, iako više ne živim na Voždovcu, zadovoljstvo da prisustvujem danas početku izborne kampanje za lokalne izbore na Voždovcu Demokratske stranke Srbije, da pomognem gospodinu Šokorcu i svojim stranačkim prijateljima u jednom naporu koji će trajati mesec dana, gde će oni pokušati da objasne, uveren sam uspešno, koje su te osnovne teze programa Demokratske stranke Srbije za Voždovac. Voždovac je interesantna opština, Voždovac je opština koja ima i urbani i ruralni deo, dakle oslikava Srbiju. Voždovac je opština koja je dobila ime po jednom velikom čoveku, u kojoj je rođen jedan veliki vojvoda, u kojoj je rođen i Vaso Čarapić, na čijoj teritoriji rođen i Vaso Čarapić, oslobodilac Beograda. Voždovac je dakle opština koja ima i simboličko i realno ekonomsko značenje. S druge strane, Voždovac je opština koja je od grada bila u prethodnim godinama, nažalost, zapuštena. Mi se zalažemo za jedan drugačiji pristup. Nismo za Voždovac u kome grad nije hteo ni jedan jedini park da uredi u prethodne 3,5 godine. Nismo za Voždovac koji ima neuporedivo veće kulturne potrebe, a grad nije želeo da dozvoli i pomogne otvaranje kulturnog centra, za razliku od nekih drugih opština. Zalažemo se, dakle, za maksimalno davanje vlasti opštinama, zalažemo se da ljudi koji žive na teritoriji određenih opština znaju jasno i precizno kako se njihov novac iz budžeta troši. To ćemo raditi nakon ovih izbora na Voždovcu, dakle napraviti potpuno transparentnu upravu, to ćemo raditi nakon narednih izbora i u gradu Beogradu.